Međunarodni naučni skup Savremena srpska folkloristika organizuje se po 14. put po tradiciji u Tršiću, iznimno u drugim krajevima Srbije, a ove godine u Srpskoj prestonici kulture. Ove godine smo kolega, zapravo profesor dr. Nemanja Radulović i ja sa Filološkog fakulteta došli na ideju da bi u okviru prestonice Užica kao prestonica kulture zapravo možda mogli da organizujemo savremenu srpsku folkloristiku 14 ovde. Inače, to je jedan skup koji ima tradiciju održavanja u Tršiću, što ima i smisla u odnosu na ovog Karadžića, i svakog oktobra smo mi zapravo u Tršiću. I iznimno se nekada desi da bude u nekom drugom gradu i ja sam negde poželjala da to bude ove godine u Užicu. Napisali smo projekat koji je podržan od strane grada, odnosno konkretno od gradskog kulturnog centra, i teme samog skupa. Ono što je meni negde jako drago jeste što je jedna od tema skupa zapravo užički folklor, odnosno folklor užičkog kraja. Pored folklora užičkog kraja, u fokusu ovogodišnjeg međunarodnog naučnog skupa savremene srpske folkloristike su izvori folklorističkih istraživanja. Pošto mi svaki put imamo neku centralnu temu, za ovaj skup sa savremena srpska folkloristika 14, odabrana je tema koja se tiče izvora za proučavanje folklora. Između ostalo govorit će se o arhivima, digitalnim arhivima, internet folkloru i drugim različitim izvorima. To nam je centralna tema, a druga tema, ona koja nam je prateća u svim našim naučnim skupovima u ovom okruženju, jeste vezana za proučavanje folklora sa različitom tematikom. Otprilike to su istraživači iz različitih oblasti koji se u datom trenutku bave nekim drugim temama, ne moraju se svi vezivati za ovu centralnu temu, nego prezentuju na skupu rezultate svojih trenutnih istraživanja. Značaj održavanja naučnog skupa savremene srpske folkloristike ističe predsjednica Udruženja folklorista Srbije, ogleda se u preseku simbioze teorije i prakse u očuvanju narodne tradicije kao identiteta jednog naroda. Izuzetan je značaj pre svega i najveći je posao na naučnicima da oni ne prestanu sa istraživanjima, da ta istraživanja uvek inoviraju, da prate između ostalog tokove u nauci, a da istovremeno ne zaborave kako to ovde kod nas funkcioniše, dakle da budu i samom terenu bliski, da poznaju kako folklor zaista živi. Međunarodni naučni skup savremena srpska folkloristika u Užicu okupio je 28 učesnika iz zemlje i inostranstva, eminentnih imena nauke u delokrugu proučavanja narodnog života i folklora u njegovim različitim pojavnim oblicima.